Srpska pravoslavna crkva proslavila je 4. juna praznik Sveta Trojica ili Duhovi, koji se obeležava 50. dan posle Uskrsa i 10. dan posle Spasovdana. Duhovi predstavljaju i rođendan hrišćanske crkve, a nazivaju se još i Trojice, Trojičin dan, silazak Svetog Duha na apostole. Kod Srba i još češće kod Rusa i Grka taj praznik se zove i Pedesetnica. Po značaju to je treći praznik, posle Uskrsa i Božića, i također se slavi 3 dana. Praznovanje se nastavlja cele sedmice, ne posti se, i to je takozvana trapava nedelja. Evo kako je bilo u crkvi Svete Trojice u Žagubici. Da ga je ona videla, ne poverovaše, posle toga javi se u drugom obliću dvojici na njih na putu. Kad su išli u selo i odoše, javiše ostalima, ni njima ne poverovaše. Kasnije se javi 11 kada su bili za trpezom i ukori ih zbog njihovog neverovanja i tvrdoće srca, što ne poverovaše onima koji su ga vidjeli vaskrsli iz mrtvih, i reče im: idite u sav svet i objavite anđele svakom stvorenju. Ko poveruje i krsti se, bit će spasen, ako ne poveruje, bit će osuđen. A ovi znaci će pratiti one koji poveruju: u moje ime izgonit će demone, govorit će novim jezicima, zmije će podizati, ako i popiju što smrtonosno, neće im naškoditi. Stavljaće ruke na bolesnike i osjećat će se dobro, a Gospod Isus, pošto im ovo izgovori, bi uzet na nebo i sede s desne strane Boga. Oni pak izišavše objaviše svuda, a Gospod je potpomagao i potvrđivo reč znacima koji su je pratili. Amin. Slava tebi, Gospod. Razni plodovi me sveti one koji ih jedu, jer služitelji tvoji prinešu ovu tvoju slavu i čast i upomenu onim kom neše blagočestivo i veri. Onima koji ovo spremiš i spome vrš i spuni blagi sve molbe na njihovo spasenje, i da okuse tvoja večna dobra posredničkim molitvama prečiste vladičice naše Bogorodice uvijek Djeve Marije i svih tvojih svetih, jer ti sve blagosiljaš i osvećaš ti ste Bože naš, i slavu znosimo tebi sa tvojim ocem koji nema početka i blagim i životvori tvojim duhom, sada i u vekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino duhom tvojim svetim, sada i u vekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino duhom tvojim svetim, sada i u vekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino duhom tvojim svetim, sada i u vekove vekova. Amin. Gospode Bože, prinosimo ti ovu slavu tvoju našim svim svetima, njihovim molitvama primi premilostivi žrtvu ovu u svoj nadnebesni žrtvenik. Amin. Ime Oca i Sine Svetoga Duha, amin. Ime Oca i Sine Svetoga Duha, amin. Ime Oca i Sine Svetoga Duha, amin. Sveti mučenici, že dobro stradaše, slovaše i vječaše sja, molite sja ko Gospodu, pomilovati sja duša našim. Slava tebi, Hriste Bože, apostolo, pohvalo, mučeniko, radovanije, i žepno povijek Trojica je milosuštaja. Isaije likujeva i milošteve i rodi sina Emanuela, Boga žejiće objeta. Poslovina njemu, njego želi čajuše djevu. Yeah.
sekunde. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu. Prvi dan duhova ili pedesetnice posvećen je evanđelskom događaju, silasku Svetog Duha na apostole, Hristove učenike. Hramovi se ukrašavaju zelenilom, a crkveni pod prekriva travom.